Predsjednik Rusije Vladimir Putin razgovarao je sa predsjednikom Kine Xi Jinpingom o međunarodnim pitanjima, uključujući situaciju u Severnoj Koreji, Iranu i Venecueli, izjavio je pomoćnik ruskog predsjednika Juri Ušakov. On je rekao da će predsjednici tokom ovog sastanka razgovarati o trenutnim pitanjima, uz napomenu da su stavovi Rusije i Kine u vezi sa većinom međunarodnih pitanja ili slični ili se u potpunosti podudaraju. Ušakov je od pitanja o kojima se razgovara izdvojio situaciju na Korejskom poluostrvu i u Venecueli, sporazum o nuklearnom programu Irana, pronalaženje rešenja za sukobe u Siriji, saradnju u Azijsko-pacifičkom regionu, kao i odnosi Rusije i Kine sa velikim zapadnim silama, uključujući SAD, javio je TASS. Predsjednik Kine započeo je trodnevnu posjetu Rusiji na poziv ruskog predsjednika. A ruski predsjednik Vladimir Putin rekao je danas da napori SAD da nametnu svoju dominaciju drugim zemljama i izguraju kompaniju Huawei sa globalnog tržišta može da bude prvi znak da stiže novi tehnološki rat. Putin se u obraćanju na ekonomskom forumu u Sankt Petersburgu požalio na, kako je rekao, nepoštenu konkurenciju i protekcionizam. Američki pristup nameće bitku bez pravila gde su svi okrenuti protiv svih, dodao je ruski predsjednik. On je rekao da je zabrinut zbog pokušaja da kineski tehnološki gigant Huawei bude izguran sa svetskog tržišta. Putin je dodao da SAD pokušavaju da nametnu svoju pravnu moć širom sveta.